Elektrovat Čačak posle 31 godine i dalje jedan od tržišnih lidera u Srbiji. Svet se dosta izmenio od 1990. Prešli smo sa fosilnih goriva na obnovljive izvore energije, zaštita životne sredine i ekologije u globalu je postao cilj, a samim tim to je dovelo do razvoja raznih tehnika i tehnologija koje mi u Elektrovatu pomno pratimo. Naše primarne poslovne delatnosti su elektroenergetika, obnovljivi izvori energije, industrijska automatizacija, BMS i smart sistemi za građevinske objekte, postrojenja za preradu otpadnih voda kao i scensko osvetljenje i mehanika za pozorišta, televizijska i filmska studija. Želja naših osnivača da firma počiva pre svega na obrazovanju, vrednom radu i stručnom kadru u potpunosti je ispoštovana i planiramo da tako ostane barem još koju deceniju. Posle tri decenije rada stekli smo reputaciju kao firma koja može da ispuni i najkompleksnije zahteve naših investitora, što je dovelo i do sticanja kapaciteta da veliki broj projekata odradimo i po principu ključ u ruke. Svaki projekat, a bilo ih je preko 1000, širio je i usavršavao naša znanja, a naše iskustvo učinio jedinstvenim u regionu. Visokom kvalitetu i poslovnom nivou naše kompanije također svedoče dobijeni sertifikati. Još od osnivanja menadžment je prepoznao da su zaposleni glavni stub firme i da su upravo oni ono što nas odvaja od konkurencije. Stoga u Elektrovatu zaposleni dobijaju posebnu pažnju i vrednovanje i čuvajući taj odnos mi u stvari čuvamo budućnost naše firme. Elektrovat se danas svrstava u red srednjih preduzeća sa 109 stalno zaposlenih osoba, dok je u kompletan proizvodni lanac uključen veliki broj pouzdanih kooperanata iz elektro i mašinske delatnosti, tako da posjedujemo zavidan kapacitet u proizvodno-izvođačkom smislu i predstavljamo veliku porodicu koja u toku realizacije većih projekata angažuje preko 150 zaposlenih. Kompanija je društvo u potpuno privatnom vlasništvu i posjeduje savremeno opremljene poslovne i proizvodne prostore u Beogradu i Čačku na površini od 4400 metara kvadratnih. Sva tehnologija koju inače koristimo u našim projektima primijenjena je i na našim objektima. Posebno izdvajamo proizvodne pogone koji su organizovani i opremljeni po najvišim evropskim standardima. Naše usluge, projektovanje i konsulting. Pružamo usluge izrade svih oblika projektne dokumentacije, tehničke dokumentacije, elaborata, studija o izvodljivosti i tenderske dokumentacije iz oblasti elektroenergetike, upravljanja i regulacije i instalacija slabe struje. Izvođenje radova. Elektrovat posjeduje višegodišnje iskustvo u izvođenju elektroradova iz sljedećih oblasti. Izgradnja transformatorskih stanica zaključno sa 35 kV naponskim nivoom. Izvođenje elektroenergetskih instalacija u industrijskim objektima i objektima različitih namjena. Automatizacija i upravljanje proizvodnim sistemima. NN postrojenja i razvodni ormani. Mjerenje, ispitivanje i monitoring kvaliteta elektroenergetskih instalacija. U dosadašnjim projektima Elektrovat je prevashodno postao jasno prepoznatljiv po ljudskim resursima. Praksa naše firme da se konstantno zapošljavaju visoko obrazovani i mladi kadrovi koji imaju prilike da u Elektrovatu steknu značajno iskustvo u različitim oblastima elektroenergetike i da se kvalitetno formiraju i usavršavaju, danas je pokazala više nego opravdanom. Proizvodnja. Jedna od najznačajnijih delatnosti je Elektrovata na koju smo posebno ponosni od samih početaka našeg poslovanja je proizvodnja razvodnih elektroenergetskih ormana i ormana automatike. Korišćenjem stečenog iskustva ugradnjom isključivo visoko kvalitetne opreme renomiranih svjetskih i domaćih proizvođača, nadzorom naših stručnjaka nad svim etapama nabavke materijala i proizvodnje i na kraju temeljnim ispitivanjem gotovih proizvoda sa izdavanjem fabričkih atesta postali smo sinonim za kvalitetnu proizvodnju razvodnih ormana. Brojan i iskusan tim elektromontera u našoj proizvodnji dokazao se na mnogim zahtevnim i obimnim projektima. Automatizacija i upravljanje.
Primjenom upravljačkih sistema posljednje generacije, baziranim na visoko pouzdanoj procesorskoj tehnici, dobija se na pouzdanosti proizvodnog procesa, smanjenju trajanja vremena bez napajanja, ubrzanoj dijagnostici kao i maksimalnoj fleksibilnosti čitavog sistema za svaki proizvodni zahtev. Adekvatna integracija parametara dobijenih iz proizvodnog procesa pruža mogućnost za dublju i detaljniju analizu proizvodnih parametara statističkim praćenjem svih performansi. Kompletna rješenja za automatizaciju i upravljanje proizvodnim sistemima i tehnološkim cjelinama nudimo po sistemu ključ u ruke. Studijsko osvjetljenje i scenska mehanika. Elektrovat je regionalni lider sa jasno izraženim i ostvarenim ambicijama u oblasti proizvodnje sistema scenskog osvjetljenja i mehanike. 15-godišnje prisustvo na tržištu u ovoj oblasti postavilo je nove standarde u projektovanju tehnoloških instalacija scenskog osvjetljenja i mehanike u pozorištima, filmskim i TV studijima, proizvodnji rasvjetnih tela i pribora scenskog osvjetljenja, uređaja pozorišne, filmske i televizijske mehanike, kao i montaži elektroinstalacija i opreme. Elektrovat je posebnu pažnju posvetio osvajanju tehnologije namijenjene za fabrike za prečišćavanje otpadnih voda, tako da je kao glavni izvođač za elektroradove po sistemu ključ u ruke sa nemačkom kompanijom Wassertechnik iz Esena isprojektovao, isporučio, montirao i pustio u rad elektroopremu za više postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. U Crnoj Gori za gradove Tivat Kotor i u Makedoniji u Strumici, Radovišu, Kočanima i Kičevu. Na krovu poslovno-proizvodnog objekta Elektrovat montiran je fotonaponski sistem ukupne instalisane snage fotonaponskih modula 96 kW, 272 panela koji su povezani u dva fotonaponska invertora snage od po 50 kW. Također ugrađen je i sistem sa 12 baterijskih invertora i 12 baterijskih setova koji služi za skladištenje viška proizvedene električne energije i distribuciju električne energije ka potrošačima objekta Elektrovata kada se za to ukaže potreba. Ceo fotonaponski sistem je priključen paralelno na distributivnu mrežu preko jednog zbirnog ormana fotonaponskog sistema u koji je povezan dizel agregat kao pomoćni izvor napajanja. Također na njega su povezani i svi potrošači objekta Elektrovata. Aplikacija gdje je fotonaponski sistem sa AC invertorima i baterijskim invertorima, punjačima i baterijskim modulima za skladištenje električne energije povezan na dva nezavisna izvora energije, na primjer električnu mrežu i dizel električni generator ili vetrogenerator, se nazivaju hibridni on-grid fotonaponski sistemi. Sve inovativne tehnologije koje preporučujemo našim klijentima Elektrovat može prikazati na svojim objektima. I nakon 3 decenije sa vama, Elektrovat.